Prvi Vivaldi forum održava se simbolično na početku proleća. Iako je ono, čini se, zakasnilo i na Mokru Goru, svi učesnici ovde su stigli na vreme. Otvarajući skup, predsjednik Vlade Republike Srbije rekao je da su 3 glavna problema sa kojima se Srbija ove godine suočava niska konkurentnost, nezaposlenost i nedovoljna orijentacija privrede ka izvozu. Ključni, da tako kažem, uslov da bi mogla zemlja da se razvija jeste uslov da se obezbedi da naša privreda bude izvozno orijentisana i da na taj način se omoguće stope rasta koje su nužne da bismo postigli zaposlenje. Postoji dobar razlog zbog čega se o privrednom razvoju Srbije priča šetajući od trga Dijega Maradone, Gevarinom ulicom na putu ka poslastičarnici kod Ćorkana. Izabrali smo Mokru Goru zbog toga što je ovo najbolji dokaz kako je moguće da od jednog brda na kome je postojala bandera i šljiva za 6 godina može da nastane čitav grad. Ukoliko bismo taj virus uz pomoć Mokrogorske škole menadžmenta raširili po Srbiji, mi bi imali ravnomeran regionalan razvoj i konkurentnu privredu. Teme dvodnevnog foruma koji su organizovale Mokrogorska škola menadžmenta i Ekonomski institut iz Beograda su problemi i rešenja u oblasti privrednog razvoja i usavršavanja menadžera, koji mogu da odigraju ključnu ulogu u izlasku Srbije iz ekonomske krize i usponu domaće ekonomije.